Inicijativa je spremna. Potpisi su stavljeni na papir. 39 i zvanično. Zahtjev za sazivanje posebne sjednice Narodne skupštine o aferi kupovina poslanika dočekaće sutra na stolu Nedeljka Čubrilovića. Inicijativa je u kabinet predsjednika parlamenta stigla nešto iza 16 časova. Potvrdili su nam to naši izvori u Narodnoj skupštini. Stigla je i potvrda da će u petak biti održana sjednica kolegijuma. Opozicija očekuje da će tada biti dogovoren i datum održavanja posebne sjednice. Opozicionari su od specijalnog i okružnog tužilaštva Republike Srpske, ali i direktora policije, zatražili informacije o aferi kupovine poslanika, ali uzalud. Da su nadležne institucije u Republici Srpskoj, prvenstveno MUP Republike Srpske, okružno tužilaštvo i specijalno tužilaštvo radile svoj posao, imali bi danas predsjednicu vlade u zatvoru iza rešetaka. To je ono što najverovatnije u normalnim zemljama možemo da vidimo. Nažalost, u Republici Srpskoj to vidjeti ne možemo dok je na njenom čelu Milorad Dodik. Ono što nisu uradili tužioci Želimir Lepir i Miodrag Bajić, uradit će Dragan Čavić. Poslanici